U Fiatovoj fabrici u Kragujevcu jutros je pokrenuta proizvodnja. Prva smena u pogonima je od 6, a druga dolazi u 14 sati. Prekid štrajka nije poraz, smatra predsjednik štrajkačkog odbora Zoran Marković, već šansa da se za pregovaračkim stolom sindikat izbori za radničke zahteve. Kraj nije odlazak iz Fijata, kraj je da nam se poprave uslovi rada, naše zarade, ona naša 4 zahteva, jedini način koji smo sad sa premijerkom uspeli da postignemo, da znaju svi da smo dobili obećavanje i uveravanje premijerke da će sutra i u narednom periodu da bude zajedno sa nama. Na istoj smo strani da u Kragujevcu Fijat posluje u skladu sa pozitivnim propisima. Sa štrajkačkim odborom pregovaraće najviši nivo menadžmenta Fijata. Premijerka Srbije Ana Brnabić obećala je da će vlada učiniti sve što je u njenoj moći da pomogne. Zahvalila se rukovodstvu Fijata sa kojim je sve vreme bila u kontaktu i pokušavala da postigne kompromis. Sa Silvijom Verneti i sa gospodinom Altavilom, da su uvek i oni bili spremni za razgovor, makar sa mnom. Molila sam ih za strpljenje dok ne vidimo šta ćemo da uradimo, zato što je Fijat važan za Srbiju, važan i za celu Srbiju, važan i za ove radnike, važan i za Kragujevac, važan i za kooperante, važan i za nas kao vladu Srbije, važan i za ekonomiju Srbije i zbog toga i ja ću se mnogo više posvetiti Fijatu kao predsjednica vlade, zato što to dugujem i svim ovim ljudima. Na pregovorima u vladi Srbije radnici Fijata borit će se za ispunjenje 4 zahteva, povećanje plata na 50.000 dinara, isplatu bonusa efikasnosti kao u drugim Fijatovim fabrikama, reorganizaciju proizvodnje i isplatu troškova prevoza van radnog vremena.